Predsjednik opštine Bačka Palanka je na trećoj sednici Skupštine opštine podneo izveštaj o izvršenju budžeta opštine Bačka Palanka za period januar-jun 2020. godine, koji je izradilo Odeljenje za financije i budžet opštinske uprave. U drugoj sednici Skupštine opštine Bačka Palanka koja je održana 15. juna 2020. godine, koja je objavljena u službenom listu opštine Bačka Palanka pod brojem 11.2020. Planiranje ovih sredstava za 2020. godinu iznosi 2 milijarde 105 miliona 965 hiljada 809,36 dinara. Ukupno ostvareni prihodi i primanja za period januar-jun 2020. godine iznose 695 miliona 178 hiljada 553,01%. Strukturu prihoda i primanja po ekonomskoj klasifikaciji čine porez na dohodak, dobiti kapitalne dobitke, porez na fond zarada, porez na imovinu, porezi na dobre i usluge, komunalna taksa za isticanje firmi, transferi od drugih nivoa vlasti, prihodi od imovine, od prodaje dobara i usluga, novčane kazne i oduzeta imovinska korist, mešoviti i neodređeni prihodi, primanje od prodaje nepokretnosti i primanje od prodaje domaće finansijske imovine. U odnosu na godišnji planirani obim sredstava, rashodi iznose 36,22%. Realizacija rashoda u posebnom delu odluke o budžetu za 2020. godinu odvijala se preko pet direktnih budžetskih korisnika, a to su Skupština opštine, predsednik, opštinsko veće, opštinska uprava i pravobranilaštvo opštine.